18 sati 50 minuta, vrijeme za OBN Info. Ja sam Rasim Pavica, ovo su vijesti dana. Trump smijenio Tillersona, direktor CIA Mike Pompeo, novi državni sekretar. Bosna i Hercegovina i Evropska investicijska banka u Banja Luci potpisale sporazum o grantu vrijednom 6,8 miliona eura. Planirana je izgradnja velikih infrastrukturnih objekata u Bosanskoj Gradišci. Poplave u Krajini. U Kostajnici sinoć proglašeno vanredno stanje. Vodostaj i rijeka u Bosni i Hercegovini danas su u porastu. Iz civilnih zaštita izvještavaju o izlijevanju rijeka, poplavljenim poljoprivrednim površinama, stambenim objektima, pokretanju klizišta. U Kostajnici je sinoć proglašeno vanredno stanje. U Kostajnici je proglašeno vanredno stanje jer je vodostaj rijeke Une prešao kritičnu granicu od 450 cm, a građani su upozoreni da materijalna dobra iz toku sklonjena sigurno, rekao je za OBN Info portparol općine Aleksandar Pašić. Vodostaj rijeke Une jutros u 11 časova iznosio 456 cm. Mi smo tokom čitave noći angažovani civilna zaštita i volonteri i uspjeli smo da spriječimo prodor vode u stambene objekte. Una je popravila dio pomoćnih objekata i podruma u ulici Ranka Šipke u tih 10 ugroženih domaćinstava i prešla je preko magistralnog puta Kostajnica-Kozarska Dubica gdje se saobraćaj otežano odvija na toj dionici. Rijeka Una je poplavila 10 objekata u mjestima Kulen Vakuf i Pokoj, saopćeno iz Federalne uprave civilne zaštite. U mjestu Priboj došlo je do aktivacije klizišta koje je blokiralo saobraćaj. Izvršena je sanacija i omogućeno saobraćanje. U Cazinu se izlila rijeka Mutnica i poplavila priobalno zemljište. Rijeka Sana i Sanica su se također izlile u općini Ključ i poplavile poljoprivredno zemljište, ali nema ugroženih objekata. Iz civilne zaštite Unsko-sanskog kantona tvrde da su poplavljeni objekti od oborinskih voda i topljenja snijega, a ne od rijeke Une. Uglavnom su sve kuće su bezbjedne, ljudi nisu ugroženi. Ja bih samo molio da su to poplavljena, ti objekti su poplavljeni od snijega i oborinskih voda, a ne od rijeke Une i njegovog vodostaja, kako sam ja jučer rekao da neće biti poplava od rijeke Une. Vodostaj rijeke Sane u Prijedoru u posljednje 4 sata stagnira i trenutno iznosi 454 cm, što je za 34 iznad kritične tačke. Poplavljeno je 100 kuća u naseljima Tukovi, Raškovac, Brezičani i Gomjenica. Vodostaj rijeke Save u porastu je duž cijelog toka kroz Posavski kanton. Vodostaj rijeka i svih vodenih tokova na području Zeničko-Dobojskog kantona u granicama je normalnog. Dramatična situacija sa poplavama i u susjednoj Hrvatskoj. U Hrvatskoj Kostajnici došlo je do odrona zemlje na 6 kuća i ima povrijeđenih. Teška situacija i vanredno stanje uzrokovani su podizanjem nivoa rijeke Une koja je poplavila nekoliko kuća i cestu, a desetine stanovnika su odsječeni. Ništa bolja situacija ni u Karlovcu gdje je angažovana i vojska na punjenju vreća i izgradnji nasipa. U dužini od 5 do 6 km postavljene su takozvane boks barijere. To se, kako ističu pojedini mještani, pokazalo pravim potezom. Sreća pa su ove barijere, a to nam puno znači što su to postavili. Tako da sad je jedan nivo koji to izgleda je to maksimum. Tako da nema straha uopće. U Banja Luci je danas potpisan sporazum o grantu Evropske investicijske banke za izgradnju prekograničnog mosta u Gradišci u iznosu od 6,8 miliona eura. Potpisan je ugovor o finansiranju završetka izgradnje autoputa Banja Luka-Doboj u iznosu od 47 miliona eura. Prema riječima premijerke Republike Srpske Željke Cvijanović, na ovaj način će biti zaokružena finansijska konstrukcija za projekte autoput Banja Luka Gradiška, autoput Banja Luka Doboj i most na Savi, što će ujedno biti granični prijelaz. Ovo će dati jednu sasvim drugačiju dimenziju i vizuru ne samo Gradišci i graničnom prelazu, nego uopšte jedan novi smisao, dakle i ovim saobraćajnicama, modernim autoputovima koje mi gradimo u Republici Srpskoj. Predsjednica entitetske vlade naglašava da ovo nisu jedina sredstva koja su potrebna za gradnju. Naravno, pored ovog granta, vi znate da je ukupna vrijednost projekta, dakle, dizajnirana na nekih 17 miliona eura,
Jedan dio sredstava se obezbjeđuje od GSM licenci, ali isto tako imamo i dio učešća koji će biti oko nekih 10 miliona eura koji otpada dakle, na nas, Republiku Srpsku i Hrvatsku. Naravno, to će zahtijevati dalji rad i saradnju vlasti Bosne i Hercegovine i Hrvatske kako bi se potrudili da prelazak te granice bude što efikasniji i što sigurniji. Šef odjeljenja Evropske investicione banke za Zapadni Balkan Matteo Rivellini kaže da su vrlo ponosni što će moći pomoći u realizaciji ova dva važna infrastrukturna projekta. To je finansiranje, odnosno to su sredstva, bespovratna sredstva Evropske unije, a Evropska investiciona banka će da kanališe sredstva i da prati njihovu svrsishodnu upotrebu. Mi smo zaokružili konstrukciju financiranja. Znate da je procjena vrijednog samog mosta 23,2 miliona eura. Gradnja se financira 50% sredstvima Republike Hrvatske, 50% Bosne i Hercegovine. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark smatra da je most u Gradišci važan projekat koji će spojiti Bosnu i Hercegovinu na pravi način sa Evropskom unijom. Ukupna procjena projekta je 565 miliona eura. U Sarajevu je zasjedao tročlani šef države. Na 45. redovnoj sjednici usvojena je strategija vanjske politike Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo je strategiju vanjske politike Bosne i Hercegovine za razdoblje do 2023. godine. Također, predsjedništvo Bosne i Hercegovine je primilo k znanju nacrt zakona o vanjskim poslovima Bosne i Hercegovine te zadužilo Ministarstvo vanjskih poslova da nacrt zakona uputi u zakonodavnu proceduru. Dogovoreno je da na sastanku lidera Brdo Brijuni procesa delegaciju Bosne i Hercegovine predvodi Bakir Izetbegović, a odlučeno je i da se uputi poziv predsjedniku Republike Bugarske Rumenu Radevu u službenu posjetu u Bosni i Hercegovini. Kao povod takve odluke jeste prihvaćanje protokola između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Rumunije o sukcesiji Bosne i Hercegovine bilateralnih ugovora. Donesena je i odluka o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma o ekonomskoj saradnji između Bosne i Hercegovine i Republike Koreje. Sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine prethodio je sastanak predsjedavajućeg predsjedništva Dragana Čovića sa američkom ambasadoricom Maureen Cormack. Na sastanku se razgovaralo o nužnosti izmjene izbornog zakona. Konstatovano je da je ove izmjene potrebno napraviti u skladu sa odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Europskog suda za ljudska prava. Ambasadorica Cormack izrazila je podršku euroatlantskim aspiracijama i potrebnim reformama u ovom pogledu. Ovoj vijesti dodajemo informaciju da su u Mostaru zasjedale parlamentarne stranke o izbornom zakonu, dok su u Sarajevu zasjedali predstavnici federalne vlasti. Nijedan i drugi sastanak nije rezultirao rješenjima. Mostar i dalje ostao grad slučaj, a i vlast u federaciji još uvijek u krizi. Aprilske penzije u Republici Srpskoj bit će veće za 2%, potvrdila je premijerka vlade Republike Srpske. Od aprila, to više nije stvar obećanja, dakle to je stvar o kojoj će se evo donijeti u narednih par dana i odluka, konačno formalno, na vladi to potvrditi, ali u svakom slučaju penzioneri svi znaju da od aprilske penzije povećanje jeste dodatnih 2%. Udruženje poslodavaca Federacije odlučilo je danas na sjednici Upravnog odbora da će najvjerojatnije pripremiti krivičnu prijavu protiv svih članova Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine i svih direktora te institucije razlog za krivičnu prijavu je, kako je istaknuto, šteta koja je zbog njihovog nerada učinjena budžetima i poslodavcima, jer ne postoji mogućnost naplate PDV-a od stranih prijevoznika kada voze u Bosni i Hercegovini dok domaći plaćaju. Povodom Svjetskog dana potrošača održana je sjednica Vijeća za zaštitu potrošača Bosne i Hercegovine na kojoj je istaknuto da je potrebna radikalna promjena da bi se zaštita potrošača u Bosni i Hercegovini barem približila standardima Evropske unije. Mislim da smo i danas se zajednički složili. Mi predstavnici ministarstva i vijeće, odnosno Savjet za zaštitu potrošača Bosne i Hercegovine, da je implementacija samog zakona spora, da je stanje zaštite potrošača u Bosni i Hercegovini nezadovoljavajuće, da je potrebna radikalna, rekao bi dramatična promjena kako bi zaštitu potrošača bar približavali standardima i onoj zaštiti koju imaju potrošači u Evropskoj uniji. Ovo je jedna oblast koja je zaista dinamična i potrebno je na njoj skoro godišnje raditi
poboljšanja, jer zaista je riječ o jednoj dinamičnoj oblasti, pogotovo u zadnje vrijeme potrošači su svjesni svojih prava, traže svoja prava i prečesto dolaze u sukob sa sustavom, odnosno nejednakim pravima. Za Federalnu novinsku agenciju je tokom dana potvrđeno i SIPE kako ova sigurnosna agencija raspolaže određenim informacijama o pogibiji dvije osobe na području Sirije. Naser Arnaut iz Sarajeva, Ines Miđić iz Bihaća koji su se u Siriji pridružili Islamskoj državi, ubijeni su početkom marta u ovoj bliskoistočnoj državi u napadu dronom. Arnaut je bio na crvenoj Interpolovoj poternici koja je raspisana na zahtjev BH pravosuđa krajem 2016. godine, dok je Miđić važio za jednog od najradikalnijih pripadnika ISIL-a s područja Balkana, koji je bio poznat po prijetnjama i vjerskim poglavarima u Bosni i Hercegovini. Nastavlja se odlazak mladog i perspektivnog kadra iz Bosne i Hercegovine. Na to u današnjem izvještaju upozorava i Radio Slobodna Evropa, koja donosi priču o svjetskom prvaku u bilijaru do 17 godina. Sarajlija Sanjin Pehlivanović sljedećeg mjeseca putuje za Kinu, gdje će nastaviti trenirati i usavršavati bilijarske discipline. Sanjin je razočaran odnosom BH predstavnika vlasti prema sportistima. Zbog toga priliku za jednogodišnje usavršavanje u Kini ne želi propustiti, a nada se i produženju ugovora. Jedan igrač iz Holandije igrao je sa mnom finale Evropskog prvenstva i njemu je bilo dovoljno samo da uzme medalju. I on ima godinu dana 2000 eura mjesečno od države i od saveza. I neke plaćene turnire i sve tako, ali onaj... Kod nas rijetko sportisti cijene. Njegov otac i ujedno trener Senad Pehlivanović kaže da je duže vrijeme odlazak u Kinu držao na stand-by-u. Odluku je donio po povratku sa posljednjeg takmičenja. Treba godinu dana da ide u Kin da igra jednu specijalnu disciplinu, kineska osmica se zove. I mi smo to, ja i njegov menadžer, pokušavali nekako sve kao da mi to nekako stand by držimo ovo ono, ali daleko je Kina godina, kako ćemo, šta ćemo. Kad su se vraćali u auto, evo ja vam to govorim malo, pa možda sam zato malo izrevoltiran, on meni kaže, tata, ma znaš šta ću ti ja reći vezano za ovo sve. Kažem šta, pa kaj je, vjeruj mi, što brže pun gaz Kina i to je to. Senad naglašava da je njegov sin kao junior osvojio sve što se moglo osvojiti u jednom sportu. Ipak brojna priznanja nisu bila dovoljna za podršku nadležnih. Nada se da će njegov sin biti posljednji sportista koji iz ove zemlje odlazi zbog nemara. Ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država pri Ujedinjenim nacijama Nikki Haley je u obraćanju Vijeću sigurnosti UN-a izjavila kako je primirje u Siriji do sada bilo bezuspješno. Istakla je kako je zbog toga SAD Vijeću sigurnosti UN-a uputio novi obavezujući nacrt rezolucije o primirju u ovoj zemlji. Ukoliko Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda ne uspije djelovati u Siriji, Washington je spreman to uraditi, kao što je to učinio prošle godine udarom na zračnu bazu sirijske vlade zbog smrtonosnog napada hemijskim oružjem. Primirje je do sada bilo bezuspješno i vrijeme je da se nešto učini. Sjedinjene Američke Države ni u kojem slučaju neće dati prostora izgovorima. Pripremili smo jednostavan i obavezujući nacrt rezolucije o primirju u Siriji. Čim bude prihvaćen, istog momenta će stupiti na snagu u istočnoj Guti i u Damasku. Američki predsjednik Donald Trump je smijenio državnog sekretara Rexa Tillersona, javio je Reuters. Na njegovu poziciju bit će imenovan Mike Pompeo, dosadašnji direktor CIA. Trump će na mjesto čelnika CIA prvi put imenovati ženu Ginu Haspel. Sve ovo je Trump objavio na društvenoj mreži Twitter. Zahvalio se Tillersonu, koji je jučer, tada još iz nepoznatih razloga, prekinuo višednevnu posjetu Africi i krenuo nazad u SAD. Za Pompea je najavio da će kao državni sekretar raditi sjajan posao. U nastavku i ostale vijesti svijeta. Najmanje 13 osoba je poginulo, a 20 povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći na sjeveru Turske. U nesreći je učestvovao putnički autobus koji je udario u kamion, nakon čega se zapalio. Na mjesto nesreće poslan je veliki broj ambulantnih vozila i vatrogasnih ekipa. U toku je istraga o ovom događaju.
Istražitelji su pronašli crnu kutiju u olupini putničkog aviona u čijem je padu jučer pri slijetanju u Katmandu poginulo najmanje 49 osoba. Generalni menadžer aerodroma je rekao da je počela istraga o uzrocima pada aviona na letu iz Dake u kojem je bio 71 putnik i član posade. Kompanija i zvaničnici aerodroma međusobno se optužuju za odgovornost poslije jučerašnje katastrofe. Sedam ljudi je ranjeno jutros u eksploziji koja je odjeknula kraj konvoja vozila u kome je bio palestinski premijer Rami Hamdallah tokom posjete pojasu Gaze. Sudeći po prvim izvještajima sigurnosnih izvora i očevidaca, nije povrijeđen, javlja agencija France Press. Palestinska uprava odmah je optužila Hamas za eksploziju, navode izraelski mediji. Rusija se priprema za nedjeljne predsjedničke izbore ovog vikenda, ali neizvjesnosti nema. Vladimir Putin će, kako se očekuje, ponovno dominirati, a jedino pitanje koje se nameće jeste koliko će dugo Putinova vladavina trajati, piše Reuters. Nije malo onih koji smatraju da bi Putin mogao krenuti stopama kineskog predsjednika Xi Jinpinga, koji je jednostavno ukinuo odredbu koja ograničava trajanje mandata. Da bi promijenio ustav, Putin treba dvotrećinsku većinu i to ne bi trebao biti problem, ali sam Putin je već izjavljivao da neće mijenjati ustav da ostane na vlasti. Na kraju informacija o vremenu, sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, padavine nisu obilne, većinom od 5 do 10 litara po metru kvadratnom, najviša dnevna temperatura zraka između 9 i 14 stepeni. Pratili ste Oben Info, u nastavku Oben Sport, kolega Adis Hadžić, hvala vam za pažnju i doviđenja.